Tko je protiv? 11. Tko je uzdržan? Nema. Konstatujem da zahtjev specijalnog državnog tužioca nije dobio potrebnu većinu glasova prisutnih članova odbora. Neobična slika na sjednici administrativnog odbora na kojoj su poslanici vlasti i opozicije jednoglasno odbili zahtjev specijalnog tužilaštva za pokretanje postupka protiv poslanika DF-a Nebojše Medojevića, kog tužilaštvo tereti da je 2014. godine od optuženog biznismena Duška Kneževića preko posrednika uzeo 10.000 eura prljavog novca. Iz vlasti su obrazložili koje bi negativne posljedice imalo skidanje imuniteta Medojeviću. Moramo uzeti u obzir okolnost da smo u oči izborne godine i da su pojedine partije već počele sa kampanjom, pa bi uskraćivanje imuniteta poslaniku, a posebno lideru određene političke partije, imalo negativne konsekvence na sam izborni postupak sa stanovišta, legitimiteta i mogućeg uticaja na biračko tijelo. Međutim, Škrelja navodi da ova odluka može potrajati samo do završetka parlamentarnih izbora. Krivična djela koji se stavljaju na teret poslaniku Medojeviću ne zastarijevaju u pomenutom periodu, što znači da tužilac, ukoliko ostane pri ovom zahtjevu, nakon okončanja redovnih parlamentarnih izbora može nastaviti postupak krivičnog gonjenja protiv imenovanja. Iz DF-a ponavljaju da glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić ima lični animozitet prema Medojeviću i da po svaku cijenu želi da ga vidi u zatvoru. Sami ovaj akt koji on nama poslao, on ovdje prosto na osnovu ovoga njegovog zahtjeva može bilo ko da bude pod ovakvim uslovima, da mu se skine imunitet i da se okrivi da je u kriminalnoj organizaciji. Zbog toga što ovdje u ovom zahtjevu nije se ponudio niti jedan dokaz. Da je Katnić htio da radi svoj posao, saslušao bi Medojevića u svojstvu građanina, tvrdi Bošnjak. Sve nešto u zadnje vrijeme što se dešava polazi od nekakvih njegovih ličnih ratova i konstrukcija koje on sam tamo negdje konstruiše i pokušava zloupotrebom svog položaja da to odradi. Katnić je tražio dozvolu za postupak protiv Medojevića nakon što je pronađen navodni notes Duška Kneževića, u kom je navodno zabilježeno i Medojevićevo ime kao jedno od imena političara koji su od njega uzimali novac, što su Medojević i Knežević demantovali.